Dobro veče, poštovani gledaoci. Ja sam Larisa Omerčić. Ovo su vijesti dana. Nakon lokalnih izbora još mnogo nejasnoća oko rezultata izbora u pojedinim opštinama. Na Iliđi kod Sarajeva ubijen mladić nakon sukoba s grupom migranata. U našoj zemlji u prethodnom danu preminulo 47 osoba, novozaraženih 1633. Kolonom sjećanja nekoliko hiljada ljudi obilježena 29. godišnjica pada Vukovara. Novi rezultati Centralne izborne komisije u kantonu Sarajevo donose novi preokret. U Ilijašu, oko kojeg se spore SDA i Sarajevska četvorka, vodstvo je preuzeo kandidat SDA. Iz protivničkog tabora poručuju da su na sceni malverzacije. U opštini Novi Grad stvari su postale jasnije. Detalje o novim izbornim rezultatima donosi Tijana Kecman. Prema rezultatima Centralne izborne komisije koji su pristigli u 17 časova, došlo je do preokreta u opštini Ilijaš. Aktuelni načelnik, kandidat SDA Akif Fazlić, u prednosti je 60 glasova u odnosu na protiv kandidata iz Sarajevske četvorke Amara Dovađije. Ono što Dovađije danas tvrdi jeste da je na sceni opstrukcija Stranke demokratske akcije, odnosno predsjednika opštinske izborne komisije, koji, kako tvrdi, odbija da upiše rezultate sa jednog biračkog mjesta gdje je, kako tvrdi, u prednosti za više od 100 glasova. Dok se situacija u opštini Ilijaš komplikuje, nešto je jasnija u opštini Novi Grad Sarajevo. Aktuelni također načelnik, kandidat SDA Semir Efendić, povećao je prednost u odnosu na protiv kandidata iz Sarajevske četvorke Adnana Delića, te sada vodi za 822 glasa. Mi smo također radili i projekciju, odnosno preliminarnu raspodjelu mandata na području dvije sarajevske opštine gdje je prebrojano više od 90% glasova, radi se o gradskim opštinama. U Novom Sarajevu situacija je takva da bi prema procjenama, dakle, sarajevska četvorka samostalno mogla da ima čak 20 mandata. SDA bi u ovoj opštini mogao da ima 5, dok još 4 politička subjekta mogu da se nadaju po 2 mandata. Ono što se dešava u opštini Centar je to da također dominira sarajevska četvorka. Prema našim procjenama mogli bi da računaju samostalno, dakle bez izbornog koaliranja, na 19 vijećničkih mandata, dok bi SDA mogla da ima 7. Biće svakako zanimljivo gledati kako će se situacija na području kantona Sarajevo odvijati. Mi ćemo je naravno pratiti, a sve nove informacije donosimo narednih dana. Toliko za ovo javljanje. Studio. Izvještavala Tijana Kecman. Mario Nenadić podnio je ostavku na funkciju premijera kantona Sarajevo. Potvrdio je to za BHRT sam Nenadić. Ova neopoziva ostavka posljedično znači i ostavku cijele vlade kantona Sarajevo. Nenadić je ove sedmice na sjednici Skupštine kantona Sarajevo najavio spremnost da napusti funkciju premijera zbog činjenice da vlada odavno nema podršku u većine Skupštine, te zbog rezultata lokalnih izbora koji idu u prilog četvorci. Inače, za ponedjeljak je zakazana sjednica Skupštine kantona Sarajevo o izglasavanju nepovjerenja kantonalnoj vladi. Rješenje u situaciji u Travniku nakon što je kandidat SDA za načelnika Mirsad Peco preminuo na dan izbora na kojima je osvojio najviše glasova, još se ne nazire. Odluka je na Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine, ali kako ovaj slučaj nije predviđen izbornim zakonom, za savjet su se odlučili obratiti međunarodnim pravnim institucijama. SDA i HDZ rješenje vide sasvim različito. Smrt kandidata za načelnika Travnika na dan izbora, koji je osvojio najviše glasova birača, slučaj je za koji u Centralnoj izbornoj komisiji još uvijek nemaju pojašnjenje kako postupiti. Kada je riječ o ovakvim okolnostima, izborni zakon Bosne i Hercegovine je tu situaciju predvidio samo u jednom članu i to se odnosi na kandidatske liste. Nakon ovjere kandidatskih listi pa do početka štampanja glasačkih listića, politička stranka, koalicija i lista nezavisnih kandidata ima pravo da zamijeni kandidata na listi samo u slučaju smrti kandidata ili ako u tom vremenu nastupi razlog iz člana 1.10 stav 1.5 ovog zakona. Dok u Državnoj izbornoj komisiji pokušavaju pronaći rješenje za travnički slučaj, SDA i HDZ imaju potpuno suprotne stavove o mogućem rješenju. U SDA, čiji je kandidat preminuo na dan izbora, smatraju da je jedino, kako ističu, pravedno rješenje da se ponove izbori samo za načelnika.
Bila bi nepravda, bila bi jedan nonsens demokratije ako bi se drugčija odluka donijela. Ono što mi, ukoliko dođe nepovoljna odluka, naravno poduzet ćemo sve pravne radnje i dalje, imamo tu niz pravnih radnji i mi ćemo sve korak po korak poduzimati i rješavati dok ne dođemo do pravične odluke. Kao jedan od mogućih scenarija, USDA navodi raspisivanje referenduma za smjenu načelnika ako se kao rješenje ponudi imenovanje drugog kandidata po broju glasova. U Travničkom HDZ-u, čiji kandidat je drugi po broju glasova, naglašavaju da očekuju od institucija države da poštuju propise u kojima, kako ističu, ima pojašnjenje o nepreuzimanju mandata iz bilo kojeg razloga, kao i to da očekuju da će kandidat HDZ-a Goran Pejaković biti proglašen za novog načelnika općine Travnik. Naravno, svi oni koji su nezadovoljni to mogu osporiti ili ne znam, pokrenuti referendum, mogu šta god žele, ali mislim da se mi u Bosni i Hercegovini moramo i trebamo držati i slova zakona i da moramo držati ono što mi zovemo nekakvim pravnim sustavom. Znači, mora postojati pravna država i ne voditi se nečijim željama. U ovom trenutku niko u Bosni i Hercegovini ne može kazati ko će naslijediti Admira Hadžiemrića na čelu općine Travnik. Ono što su iz Centralne izborne komisije kazali, jedino je to da će se obratiti i međunarodnim organizacijama, pravnim međunarodnim institucijama od kojih će zatražiti savjet o trenutnoj situaciji koja se dogodila u Travniku na dan izbora. Harun Bošnjak, BHT1, Travnik. Predstavnici izbornog štaba koalicije Moja adresa Srebrenica, koja je podržala kandidata SDA Aliju Tabakovića na lokalnim izborima, ukazali su i danas na, kako navode, brojne manipulacije glasovima uočene na sam izborni dan u Srebrenici. Ističu kako su uspjeli dobiti spisak od 1400 imena ljudi koji nemaju ni jedan dokument vezan za Srebrenicu, a glasali su na biračkim mjestima u tom gradu. Ukoliko državne institucije i međunarodne organizacije ne intervenišu, poručuju da će razmotriti opciju neulaska u Skupštinu opštine Srebrenica. Prema posljednjim podacima Centralne izborne komisije, Alija Tabaković ima 1787, a Mladen Grujičić 4111 glasova. Srebrenici živi negdje oko 5000 stanovnika. Šta to znači? Da ako imamo 14000 birača, trebalo bi da živi negdje oko 20000 ljudi, ako uzmemo u obzir one koji su maloljetni. Dakle, to u samom startu vam daje taj prostor za ovu manipulaciju koja se tamo desila. Čovjek redovno prijavio glasanje putem pošte, tu je njegov PRP obrazac koji nam je ustupio. Na spisku se nalazi za Srebrenicu, a u glasački materijal je za Uskoplje i to su stvari nevjerovatne koje se dešavaju. Lokalni izbori su iza nas i dok se čekaju zvanični rezultati iz pojedinih mjesta, situacija je u većem dijelu države poznata. Izuzev nekoliko većih centara, građani Bosne i Hercegovine su svoje povjerenje većinom dali istim kandidatima koji su već obavljali dužnost načelnika, odnosno gradonačelnika. Zbog čega je to tako? Jesu li građani zadovoljni trenutnom situacijom ili je razlog nešto drugo? Mnogo je poznatih lica koja su dobila povjerenje građana za novi mandat. Ja nisam uopšte u nekoj euforiji, ne osjećam se nešto posebno. Kad znam šta nas čeka u naredne 4 godine grad Bihać i šta čeka nas ovdje. Najveći partner općine Sanski most su uvijek bili građani Sanskog mosta i mi ćemo svima raditi ono što naši sugrađani budu procjenjivali kao svoj prioritet. Ja sam jedini gradonačelnik u državi koji je apsolutno većinom izabrao da ni jedno obećanje nisam dao. S druge strane, bilo je i dijelova države koji su glasali za promjene. Prijedloge koje ću mi predložiti, dakle, može samo da odbije onaj čovjek koji ne voli ovaj grad. Ovo pobjeda naroda Bijeljine, a ne moja. Kako se osjetila ta atmosfera i da je to više sve sazrelo, da je ljudima više dosta i tih nekih političkih prevara. I dok su u nekim većim centrima građani glasali za promjenu, ipak su u većini slučajeva, barem kada je riječ o Federaciji Bosne i Hercegovine, povjerenje za još jedan mandat dali starim načelnicima, odnosno gradonačelnicima. Prema trenutnim rezultatima, koji još uvijek nisu zvanični, u Federaciji su od 78 izbornih jedinica u kojima su održani izbori izabrana čak 54 stara načelnika, odnosno gradonačelnika.
Prema mišljenju Nevzeta Velađića, profesora na Pravnom fakultetu Univerziteta u Bihaću, dva su razloga koja su dovela do ovakvih rezultata izbora. Prvo, da su građani zadovoljni s onim što u čemu su živjeli, u uvjetima u kojima su živjeli u svojim lokalnim zajednicama. Drugo jeste da je ponuda, politička ponuda, ponuda političkih stranaka kandidata, da su oni bili poprilično loši, nisu bili ubjedljivi. Ovogodišnji rezultati izbora govore i da se u manjim sredinama teže probijaju opozicione partije, posebno ako su liberalno-građanski orijentisane, smatra analitičar Žarko Papić, dodajući da bi se i to uskoro moglo promijeniti. Ovo što je počelo u velikim, što je ostalo, sačuvalo se u velikim gradovima, počelo u Sarajevu, mislim da je proces koji će uveliko u narednim izborima, ne samo lokalni, već 22. zahvatiti i ove manje sredine. Nema prostora za veliku euforiju koja je uzrokovana i pravo govoreći dijelom sa razlogom zbog pobjede opozicije četvorke u Sarajevu. Na velikom će ispitu biti. A na velikom će ispitu biti i svi ostali koji su dobili povjerenje građana. U svim lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini postoje brojna otvorena pitanja i problemi koji su se godinama nagomilavali. Hoće li izabrani opravdati povjerenje građana ili ćemo za 4 godine imati još više neriješenih problema? Sinoćnje ubistvo na Iliđi počinio je migrant za kojim se još traga. To je izazvalo revolt građana Iliđe koji su danas protestovali. Ubistvo stanovnika kantona Sarajevo ponovo je otvorilo pitanja. Borimo li se na adekvatan način sa migrantskom krizom i jesu li građani sigurni? Sinoć iza 22 sata ovdje na lokalitetu Otesa ubijen je 36-godišnji mladić. Pripadnici MUP-a kantona Sarajevo potvrdili su da je ubistvo izvršio migrant. Tri lica koja se dovode u vezu sa ovim izvršenjem krivičnog djela ubistva i nanošenja teških tjelesnih povreda su se udaljila sa mjesta događaja u nepoznatom pravcu. Prema saznanjima koje je policija prikupila do ovog momenta, radi se o tri lica, dakle migranta. Mladić je preminuo uslijed povreda zadobijenih nožem, a osim njega još dva mladića su teže povrijeđena. Nezvanične informacije kažu da su migranti htjeli ući u lokalni kafić, ali vlasnik im nije dozvolio jer je radno vrijeme ograničeno zbog policijskog sata. Mladići koji žive u blizini pokušali su ih udaljiti, ali došlo je do tuče. Inače, migranti nikad nisu ušli ovdje u ovaj lokal, do sinoć. E sad, otprilike, kad su htjeli da uđu nasilno, bili su odbijeni i onda ovi su potegli valjda za oružjem, pa se izboli ovoga momka. Moram reći da je to jedan prekrasan mladić, predivan, po prirodi miran. Zbog toga protest građana Iliđe. Ljuti su i kažu ovo je kap koja je prelila čašu. Osjećaju se nesigurno. Evo šta su poručili nadležnima. Da se ljudi sklone, migranti sa naših ulica, da se sklone na kraju krajeva iz naše zemlje. Nas više ne interesuje dakle su ti ljudi. Mi tim ljudima pomažemo, mi smo učinili sve živo za njih, a oni nam vraćaju tako što nam ubijaju građana naših. Naši komšiju. Da se ovo treba završiti, znači, mirnim putem, da ih trebamo protjerati, znači, odavde za sva vremena, jer da ne strahujemo iz dana u dan za našu djecu, za naše sestre, za naše porodice. Položili smo ispit humanosti, ali na ispitu sigurnosti pali. Nisu spriječene krađe, razbojništva, posjedovanje droge i hladnog oružja, na kraju ubistva. I uvijek pod istim izgovorom. Problem raspodjele nadležnosti. Ministar sigurnosti BiH kaže da operativnih nadležnosti nema. Želim da upoznam vas, odnosno našu javnost, da je naš sistem sigurnosti veoma složeno koncipiran i da Ministarstvo sigurnosti u ovakvim pitanjima nema nikakvih operativnih nadležnosti. Mi njih ne možemo potpuno zatvoriti. Njima je sloboda kretanja garantovana. Da se napravi kamp što prije van kantona, da se stavi pod potpunu kontrolu njihovo kretanje, ne mislim da kršimo njihova ljudska prava, ali mi sad dolazimo u situaciju gdje su jučer ljudi nastradali samo zbog toga što su čuvali svoju imovinu. Za mene je prije svega kao građanina Bosni i Hercegovine, na stranu ministra unutrašnjih poslova, na prvom mjestu su prava građana Bosni i Hercegovine.
Ako je građanima BiH ograničeno kretanje u vrijeme pandemije, mora se naći rješenje i za migrante. U Ušivku i Blažuju ima ih 3000, a smještajnih kapaciteta nema. Kantoni Unsko-Sanski i Kanton Sarajevo ne mogu se sami izboriti sa krizom i vrijeme je za konkretne poteze sa viših nivoa vlasti. Visoki predstavnik Evropske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Josep Borrell trebao je 20. i 21. novembra posjetiti Bosnu i Hercegovinu, ali je ta posjeta dovedena u pitanje zbog protivljenja SNSD-a. Zamjenik predsjedavajućeg zastupničkog doma Denis Zvizdić na Twitteru je potvrdio da je SNSD na sjednici zajedničkog kolegija oba doma državnog parlamenta bio protiv prijedloga da se Borrell obrati članovima kolegija i šefovima klubova oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Još nema dogovora na koji način će se obilježiti 21. novembar, odnosno 25. godišnjica Dejtonskog mirovnog sporazuma. Najvjerovatnije nema ništa od zajedničke izjave predsjedništva Bosne i Hercegovine, rekao je član predsjedništva BiH Milorad Dodik, dodajući kako on ne pristaje na predloženu verziju i insistira da se u njoj koriste isključivo formulacije iz samog Dejtonskog sporazuma. Dodik ističe da će se Republici Srpskoj, u kojoj je godišnjica Dejtona neradni dan, kao i svake godine obilježiti ovaj datum. To je činjenica da je Dejtonskim sporazumom promovisan novi politički sistem u Bosni i Hercegovini i uspostavljen mir. Govori, to treba svakako obilježiti. I to je nešto što je u redu. Republika Srpska, vi znate da je to za nas uvijek bio neradni dan, praznik, jer smo smatrali da treba slaviti mir. I zato je Republika Srpska to i činila. U drugom dijelu Bosni i Hercegovine to nikada nije urađeno. Dakle, vidjet ćemo šta ta izjava. Oni pokušavaju Sarajevo da nametnu neku spektakularnu priču pa da pokušamo da polažemo neke vijence negdje i tako dalje, što je za mene neprihvatljivo. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini je od posljedice zaraze koronavirusom preminulo 47 osoba. Registrovane su 1633 novozaražene osobe koronavirusom, dok se oporavilo 1226 osoba. U Federaciji Bosne i Hercegovine je 1172 novoinficiranih, dok je 19 osoba preminulo. U Republici Srpskoj je prijavljeno 26 smrtnih ishoda, 365 je novih slučajeva koronavirusa. Brčko distrikt danas sa 96 novozaraženih i dvoje preminulih. Koronavirus i dalje puni kapacitete zdravstvenih ustanova. Imamo veliku fluktuaciju pacijenata, znači nove pacijente primamo, pacijente koji su u fazi oporavka otpuštamo na kućno liječenje, tako da uspijevamo održati ovu brojku konstantno. Šta to podrazumijeva? To od nas zahtjeva ogroman napor. Znači, ja vam mogu reći da smo mi na granici svojih kapaciteta. U Republici Srpskoj ukupno je hospitalizovano oko 1200 osoba, od čega u Univerzitetskom kliničkom centru 440 pacijenata. Veliki pritisak je i na domovima zdravlja. U Banja Luci, koja i dalje ima veliki broj zaraženih, ističu da za sada nema potrebe za novim COVID ambulantama. Protok pacijenata je za 24 sata, se obavljaju svi pregledi. Nema potrebe, ali ukoliko bude, mi već imamo spremne objekte koji će biti pretvoreni u area ambulante. U Banja Luci je danas započelo i serološko testiranje stanovništva u okviru studije koju zajednički provode Medicinski fakulteti iz Banja Luke i Foče, Institut za javno zdravstvo Republike Srpske. U narednih nekoliko sedmica građani Banja Luke, a zatim nakon toga i ostalih opština ove regije, će biti pozivani da dolaze u ambulante doma zdravlja, porodične medicine, gdje će im uzeti uzorci krvi, naravno sve na dobrovoljnoj bazi. Ja koristim priliku da pozovem što više građana da se dolaze u ovoj akciji i da provjerimo kakav je titar antitijela. Za potrebe serološkog ispitivanja u Republici Srpskoj biće testirano oko 1700 uzoraka iz 670 porodica koje odabiraju porodični ljekari nasumično. Analiza će dati podatke o prokuženosti stanovništva. Ako bude između 10-20%, to bi bilo nešto što bi bilo očekivano i donekle mogu reći zadovoljavajuće. Rezultati serološkog testiranja trebalo bi da budu poznati do kraja godine. Već na proljeće planirana je nova studija koja je već odobrena od Svjetske zdravstvene organizacije. U nastavku Dnevnika 2 gledajte.
Pfizer i BioNTech tvrde vakcina protiv koronavirusa učinkovita 95%. Ministar Košarac najavio mjere za zaštitu domaće poljoprivredne proizvodnje. Filmu Quo Vadis Aida glavna nagrada na Arras Film Festivalu u Parizu. Sa više od 5600 nove slučajeva zaraze u posljednja 24 sata, Srbija bilježi najgori dan od početka epidemije. Najveći je broj preminulih od COVID-19 u jednom danu 27. Ljekari su zabrinuti zbog povećanog broja pregleda u COVID-ambulantama širom Srbije. I Hrvatska bilježi veliki broj novozaraženih, više od 3000. Preminulo je još 38 pacijenata. Povećanje broja novozaraženih bilježi i Slovenija, više od 6800 i 43 smrtna slučaja. 11 osoba preminulo je na Kosovu, a 9 u Crnoj Gori. Farmaceutske kompanije Pfizer i BioNTech saopštile su da je njihova vakcina pokazala da je 95% efikasna u sprečavanju infekcije koronavirusa, kao i da nema ozbiljnih rizika za zdravlje. Vakcina je pokazala da je efikasna 94% kod starijih osoba koje su ranjivije na razvoj koronavirusa. U međuvremenu u svijetu se povećava broj aktivnih slučajeva, kojih je više od 15 miliona. Od ukupnog broja zaraženih oporavilo se 39 miliona ljudi. U specijalnom sudu u Hagu održana je statusna konferencija protiv bivših lidera oslobodilačke vojske Kosova, Hašima Tačija, Kadrija Veselija, Ređepa Seljimija i Jakupa Krasnićija. Tužilaštvo je najavilo početak suđenja za ljeto naredne godine. Odbrana smatra da je to malo vremena za pripremu. Tužilaštvo je saopštilo da su za potvrđivanje optužnice za ratne zločine i zločine protiv čovječnosti krajem 90. godina prošlog stoljeća ispitana 103 svjedoka. Optuženi kao i njihovi branioci nisu bili prisutni u sudnici, već su pratili postupak putem videokonferencije. U Vukovaru je obilježena 29. godišnjica pada tog grada u proteklom ratu. U koloni sjećanja je učestvovao najviši državni vrh Hrvatske na čelu sa premijerom Andrejem Plenkovićem i potpredsjednikom vlade, predstavnikom Srpske nacionalne manjine Borisom Miloševićem. Predsjednik Zoran Milanović odao je počast kod spomen obilježja masovne grobnice na Ovčari. Vukovarskim žrtvama poklonio se i Veran Matić, izaslanik predsjednika Republike Srbije. Prigodnim programom i komemoracijom Hrvatska se sjeća pada Vukovara koji se dogodio na današnji dan prije 29 godina, kao i zločina u Škabrnji. Uprkos epidemiološkim preporukama i ograničenju okupljanja do 500 ljudi, ulicama Vukovara i u koloni sjećanja od gradske bolnice do memorijalnog groblja na Ovčari bilo je više hiljada ljudi. Ovo je tradicija, ovo je junaštvo, ovo je herojstvo. I ovo je trenutak kada bi cijela Hrvatska trebala biti ovdje na današnji dan. To se nije moglo ni doći jedno do drugog, moglo se samo nešto načuti. Nismo znali da li su živi, da li nisu živi. To je bilo sve teško. U koloni je bio premijer Hrvatske kao i ministar branitelja i odbrane, ali i prvi put predstavnik Srpske nacionalne manjine, potpredsjednik vlade Boris Milošević. Hrvatska je pobijedila u Domovinskom ratu, ostvarila je sve svoje nacionalne zadaće i kao takva ima snage za iskorake koji su važni za suživot, za pomirbu, za povijesnu istinu, a isto tako ispruženu ruku prema manjinama u Republici Hrvatskoj, pa tako i srpskoj manjini. Dolazak izaslanika predsjednika Srbije Aleksandra Vučića korak je prema boljim odnosima Hrvatske i Srbije, istakao je Plenković. Vučićev izaslanik Veran Matić izrazio je veliko žaljenje zbog svega što se dogodilo u Vukovaru, Vukovarcima i svim poginulim na tim prostorima. Da na taj način odamo počast i pijetet žrtvama i da iskažemo solidarnost sa porodicama žrtava i da još jednom se zavjetujemo da ćemo raditi sve da pronađemo nestale kako bi porodice, njihove porodice, mogle dostojno da ih sahrane, pokopaju i kako bi nekako postavili temelje za uspostavljanje međusobnog povjerenja i pomirenja radi normalnog suživota i ovdje u Vukovaru i u Hrvatskoj i između Hrvatske i Srbije. Tokom 87 dana opsade Vukovara, bivša Jugoslovenska narodna armija i srpske paravojne formacije na grad su ispalile više od 6,5 miliona granata. Grad je bio u potpunosti razrušen, a nakon pada Vukovara stotine zarobljenih branilaca i civila odvedene su u logore.
Prema informacijama Centra za suočavanje s prošlošću Dokumenta, tokom ta tri mjeseca poginulo je više od 3000 branilaca i civila, među kojima i 86 djece. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac sastao se sa predstavnicima Saveza udruženja poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske i Seljačkog saveza Federacije Bosne i Hercegovine s ciljem rješavanja tržišnih viškova i traženju načina da se oni otkupe. Zbog pandemije koronavirusa, ali i prevelikog uvoza, domaći proizvođači imaju viškove, prije svega svinjskog i junećeg mesa, zbog čega su od resornog ministarstva tražili uvođenje zaštitnih mjera za očuvanje domaće proizvodnje. Trebamo pozvati domaće mesoprerađivače da po fer i tržišnoj cijeni otkupe ove tržišne viškove, s obzirom da se radi o ne toliko velikoj količini koju može da apsorbuje tržište Bosne i Hercegovine, a s druge strane farmeri bi mogli da zanove proizvodnju i da koliko toliko smanje gubitke. Problem tržišnog viška svinjskog junećeg mesa više izražen u Republici Srpskoj nego u Federaciji Bosne i Hercegovine. Imamo manje tovnih svinja, manje junadi, u tom dijelu sam mislio da je nešto bolje, a što se tiče poticaja, neki su bolji u Federaciji, neki bolji u Republici Srpskoj. Otkup domaće proizvodnje morat će se riješiti u što skorije vrijeme. Predstavnici primarnog sektora traže da se uvedu zaštitne mjere, a da se zakonitost i usklađenost sa međunarodnim ugovorima odredi Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa. Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa hoće da nastavi tu vrstu tempa i kretanja, da je omogućen spoljno trgovinski promet našim proizvođačima, ali isto tako naravno da kroz potpisan ugovor SSP, CEFTA, EFTA i neke drugi ugovori imamo povećan obim spoljno-trgovinskog poslovanja. Bosna i Hercegovina ne bilježi višak voća i povrća, jer kako kažu i Saveza udruženja poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske, prerađivački sektor je otkupio taj dio domaće proizvodnje. Film Quo Vadis Aida rediteljice Jasmile Žbanić, nakon što je nedavno nagrađen na festivalima u Turskoj i Egiptu, dobio je još jedno značajno svjetsko priznanje. Quo Vadis Aida dobitnik je glavne nagrade Atlas za najbolji film na 21. Aras Film Festivalu u Parizu. Aras Film Festival okuplja filmske profesionalce i evropske kulturne institucije u cilju podrške evropskim filmskim kreacijama i predstavljanja evropske kinematografije svojoj publici. Svake godine festival prikaže 120 igranih filmova i broji više od 50.000 posjetilaca. Quo Vadis Aida je najgledaniji film u kinima u Bosni i Hercegovini 3 sedmice zaredom i do danas ga je vidjelo 7.728 osoba. Ugledni prevodilac i književnik iz Banja Luke, Kolja Mićević, preminuo je sinoć u 80. godini. Mićević je rođen u Banja Luci, gdje je završio osnovnu školu i gimnaziju, a studirao je opštu književnost u Beogradu, živio je i radio kao samostalni književnik, prevodio je poeziju, uglavnom sa francuskog. Povremeno je i sa drugih jezika, slovenačkog, engleskog, španskog, italijanskog. Također je objavio zbirke stihova na srpskom jeziku. Kolja Mićević je bio počasni građanin Banja Luke. S ovime i završavamo Dnevnik 2. Još jednom podsjećam na vijesti dana. Još mnogo nejasnoća oko rezultata izbora za pojedine opštine nakon lokalnih izbora. Na Iliđi kod Sarajeva ubijen mladić nakon sukoba s grupom migranata. U našoj zemlji u prethodnom danu preminulo 47 osoba, novo zaraženih 1633. Kolonom sjećanja nekoliko hiljada ljudi obilježena 29. godišnjica pada Vukovara.